tu šprehu svih 8 desetljeća svoga života. I to u vidu skupljanja starih stripova, knjiga, igračaka i još koje čega drugoga, imao je jedan genijalni Zagrepčanec. U sljedećem prilogu vidjet ćemo priču o gospodinu Živku Parcu. U cijelom Zelengaju je bilo 10 kuća. I onda je opravdal ime. Bil je Zeleni Gaj. Jer sada od toga nema više ništa. A mi ko klinci, iza kuće šuma. Jelite, okolo su bile šume sve. Šta nam je više trebalo nego da trčimo, igramo se indijanca, policajica i lopova, svega, svih mogućih igara koje smo imali. Živko je imao samo 5 godina kad mu je otac veterinar nestao u Rusiji zajedno s većim dijelom lako prevoznog zdruga druge hrvatske legije u borbama kod Dona 1942. godine. Možda je njega i pokojnog brata baš zato u to ratno vrijeme cijela obitelj obasipala igračkama. Većina je njih, usprkos brojnim selitvama dok nisu stigli ovamo u nekadašnje selo, a danas elitnu četvrt Zagreba, još uvijek na životu. To vas vuče od kad ste bili maleni. Da nije bilo toga, ne bi bilo sretnog djetinjstva je. Osim igre međusobno djeca, stvar je bila igračaka. Ja sam imao i moj brat tu sreću da kad smo odrasli, jer malo za igračke, da smo onda bili u situaciji da smo ih i dobivali. Poslije 45. se to promijenilo, onda se počelo životariti, a igračke su nam ostale da se sjećamo ti lepi dana i da se još s njima igramo. Svake godine u oči Božića pisao pisma Isuseku sa svojim željama. Ali u jednom pismu znam da su se smijali svi da sam napisal: dragi Isusek, nemaj mi više nositi vojnike, jer vojnika imam puno, donesi mi samo glave. Jer kad se igrat uvijek držite vojnika za glavu, jel da hoda, kaj, i ja sam imao cijelu vojsku vojnika bez glave. I onda sam molio Isuseka da mi samo glave donese za vojnike. U velikom stanu koji je obitelj nakon rata dijelila s još 2 obitelji, danas je sasvim sam, okružen uspomenama iz nekog drugog vremena. Ja sam svaštar, a ništa nisam specijaliziran. Pa da sam u tome ušao u detalje. Ali puno stvari sam počel skupljati, onda malo izgubite interes, pa malo uzmete drugu, pa treću stvar. Tako da puno stvari imam, i knjiga, i stripova, i dječjih igračaka, i marka, i značka, i razglednica. Svaka knjiga, svaka igračka, strip, njemu je jednako draga i ni od čega se ne želi rastati, iako ima i stvari koje bi se dale dobro prodati. Na primjer, cijeli komplet nekadašnjeg ratnog, takozvanog endehazijskog zabavnika. Od svega toga mi je jedan broj fali unutra. I onda sam ga na koncu našao na Britancu i uspjel sam se nagoditi sa ovim prodavačem. Meni je bila cijena malo previsoka, ali sam ju malo spustil i dobili sam da je komplet. A sad mogu reći da je komplet s tim da 103 broj je zadnji bil. Ali taman je bil tiskan kad su partizani ulazili u Zagreb. Tako da je na polporterska mjesta, na kioske i sve, negdje došao, negdje nije, teško ga bilo dobiti, ali 103 je zadnji. Svaka čast gospodinu Živku, genijalac, ali zanimljivo je ono što vam